Mi kao domaćini naravno imamo prvu obavezu da budemo dobri domaćini gostima iz Republike Srpske i ekipe Subotice. I po dva, naravno da ekipa ima svoju obavezu da da maksimum i da da sve od sebe. Jevtić je podsjetio i da su rukometaši Vojvodine pre nekoliko dana poraženi od Zagreba u poslednjoj utakmici ove sezone u SH Gazprom ligi. Klub, kako je rekao, nije zadovoljan stanjem u ekipi, ali očekuje poboljšanje i spremnost igrača u narednim utakmicama i ima poverenje u stručni štab. Vojvodina je već ovaj turnir jednom osvojila, to daje obavezu da to ponovimo i ovog puta pred domaćom publikom. Marković je dodao i da će utakmice na turniru jedno iskoristiti i kao početak priprema za play-off Superlige Srbije koji počinje 26. marta. Cilj je odbraniti titulu, dodao je trener. Evo, rekao bih samo velika nam je čast što ovakav kup se organizuje kod nas pred našom publikom i u našoj hali. To je jedan motiv više za nas, sve igrače i upravu, da pokažemo da možemo da odbranimo taj trofej koji smo prošle godine osvojili i da pred play-off napravimo jednu uvertiru, lepu i atmosferu i sve pobedničku i da tako uđemo u play-off i nastavimo taj niz sa trofejima. I još jedan put samo bih pozvao publiku da i pored loših možda rezultata koji smo načinili kako tako, da nam sad pomognu da krenemo, kreće nova da kažem, avantura naša kroz našu ligu. U klubu su istakli da će utakmice imati i humanitarni karakter, te će svi koji dođu u kutijama na ulazu moći da daju svoj doprinos nekadašnjoj reprezentativki Voše Nadi Drvenjak-Šljukić, koja je teško obolela i živi u veoma lošim životnim uslovima. U subotu su polufinale utakmice Vojvodina-Prijedor u 18 časova i Spartak-Borac u 20 časova. U nedelju u 17 časova rukometaši će igrati utakmicu za treće mesto, a od 19 časova finalnu. Ulaz na utakmice koje su na programu u subotu i nedelju je slobodan. A već u nedelju uveče biće izvučeni takmičarski brojevi i znaće se raspored play-offa.